Zamislite sljedeću situaciju. Kao i svakog jutra, ulazite u auto, okrećete ključ i pokrećete motor. Vežite se i krećete. I vožnja je dalje čista rutina. A znate li što se za to vrijeme događa ispod lima? Kod pokretanja automobila pumpa za gorivo povlači dizel iz spremnika koji zatim prolazi kroz cijeli sustav napajanja i njegove različite dijelove, sve do motora. Tamo se gorivo uz pomoć injektora raspršuje u komoru za izgaranje gdje nastaje energija potrebna za pokretanje vozila. Točnije rečeno, jedan dio goriva, jer drugi dio koji se pritom ne koristi vraća se u spremnik. Gorivo koje se vraća u spremnik dosiže temperaturu između 35 i 45 stupnjeva, što znači da je ona viša nego što je bila u stanju mirovanja. Zbog te razlike u temperaturi dolazi do kondenzacije, odnosno nakupljanja kapljica vode u gornjem dijelu spremnika. One se zatim po njegovim stjenkama spuštaju i stižu do goriva, te u dodiru s njim, odnosno sumporom i drugim komponentama, nastaje sumporna kiselina. Tako nastala kiselina miješa se s dizelom i u daljnjem ciklusu rada motora prolazi isti put kao i gorivo. Dakle, ide kroz cijeli sustav visokotlačnog ubrizgavanja, a to s vremenom uzrokuje koroziju u svim dijelovima sustava ubrizgavanja, te ubrzava proces trošenja koji je posebno primjetan u mlaznicama za raspršivanje, odnosno injektorima. Promjene u funkcioniranju mlaznica i njihovog raspršivanja goriva uzrokuju nepotpuno i loše izgaranje. Time nastaju karbonske naslage ili jednostavnije čađu. Ona se nakuplja u komori za izgaranje, na čelu klipa, ležištu ventila, EGR-u, cijevima, pumpi, u common rail sustavu, na injektorima te cijelom sustavu ubrizgavanja. To može kod bilo kojeg automobila prouzročiti neželjene učinke, među kojima su poteškoće u paljenju, povećanje emisije štetnih plinova i potrošnje goriva, nepravilno usporavanje te mehaničko trošenje cijelog sustava, odnosno kvar. Ovdje na scenu stupa DataFuel. Zahvaljujući jednoj aktivnoj molekuli koja je patent tvrtke Datacol, ovaj proizvod ciljano otapa i razgrađuje otpadni materijal koji nastaje zbog lošeg izgaranja. Osim toga, on u isto vrijeme radi na podmazivanju svih pokretnih komponenti sustava te na taj način usporava proces korozije. Jedan ovakav tretman, prema navodima proizvođača, ima približnu trajnost od 10 do 20.000 km, a osim što čisti i podmazuje cijeli sustav, poništava i negativne učinke kondenzacije vode u spremniku i optimizira potrošnju goriva. K tome djeluje i biocidno te služi za uklanjanje algi iz spremnika koje se tamo pojavljuju kao posljedica prisutnosti biodizela u konvencionalnim gorivima. I da, u skladu je sa UNI-N590 europskim standardom koji definira kvalitetu naftnih goriva. DataFuel odgovara svim dizel motorima novije generacije, uključujući Common Rail, Multijet i dizel pumpe, te one opremljene DPF filterima. Osim toga treba napomenuti da postoji DataFuel za benzinske motore u skladu sa normom UNI-N228 koji na jednaki način štiti sve benzinske motore. Jer uz redovno održavanje i preventivu i motor će živjeti duže.